I ove restriktivne mere su uticale ne samo na brzinu rešavanja predmeta, već i otežale pristup javnim institucijama i naravno dovedene su u pitanje i neke od garancija pravičnog suđenja. Pravosudne institucije su objavile određeni broj ovih mjera na internet stranicama, neke to nisu učinile, zaista prakse su bile neujednačene i ono što je najbitnije naglasiti da nisu postojale neke konsistentne komunikacijske politike i strateški pristup u obraćanju javnostima. Ja sam u tom vremenu, mislim, dva puta na ovim lokalnim radio postajama gostovala, objasnila ljudima kako i šta mi radimo. Bilo mi je bitno da kažem, da uputim naše građane, da smo mi tu, da se radi. Dali smo sve od sebe da obezbijedimo uslove prisustva novinara ročištima na način, ako se nije moglo prisustvovati u sudnici, da se može pratiti susjedne prostorije gdje je bio video link.